ponedeljak 3. aprila počinje testiranje i upis dece u osnovnu školu i trajaće do 31. maja. Sa roditeljima budućih prvaka već su održani sastanci u Đali, Srpskom Krsturu, Banatskom Aranđelovu i Novom Kneževcu, na kojima im je objašnjen sam proces prijave dece za testiranje, te koju je dokumentaciju neophodno dostaviti kako bi svoje dete upisali u osnovnu školu. Od pre 3 godine testiranje i upis dece se vrši elektronski, što znači da mi svu dokumentaciju o deci povlačimo automatski. Osim ako je lekarski pregled obavljen u nekoj privatnoj ordinaciji ili van Kanjiže, Novog Kneževca ili Čoke, potrebno je da roditelji donesu potvrdu o obavljenom lekarskom pregledu. Napravili smo neki predlog testiranja, roditelji su dobili pozivnice i do sad je svima odgovarao taj termin, tako da smo, mi ćemo to elektronski da unesemo i roditelji treba samo da dođu taj dan u zakazano vreme i ta ćemo obaviti i testiranje i upis. Testiranje se obavlja testom zrelosti za polazak u školu Centra za primenjenu psihologiju, a testiranje, to jest razgovor sa decom, vodit će pedagoško-psihološka služba škole u dogovorenom terminu. Kako je rekla sagovornica, rezultati testa koristit će se kao kriterijum pri formiranju odeljenja. U samom testu postoje verbalni i neverbalni zadaci, a sagovornica je ovom prilikom objasnila i kako teče sam proces testiranja. Roditelj ulazi sa detetom prvo, ali kasnije ostaje dete nasamo sa nama. Roditelj ide za to vreme kod koleginice da upiše dete i samo testiranje kada ostanemo nasamo sa detetom traje između 20 do 30 minuta. Tako da brzo bude gotovo, nije dugačak test. Priprema deteta za polazak u školu se vrši tokom čitavog detinjstva, posebno te poslednje godine u vrtiću, u pripremnom predškolskom programu, i zbog toga je jako važno da deca redovno pohađaju taj program i kasnije onda nema problema nikakvih. Nama je najvažnije da deca sarađuju na samom testiranju i da ne budu uplašena. Prema rečima sagovornice, očekuje se da u septembru u prvi razred osnovne škole pođe 83 učenika i učenica, koliko ih je prijavljeno za testiranje. Od tog broja 6 učenika školu će pohađati u Đali, 9 u Srpskom Krsturu, a u Banatskom Aranđelovu bit će 13 prvaka na srpskom nastavnom jeziku i 2 na mađarskom. U prvi razred osnovne škole u Novom Kneževcu na srpskom nastavnom jeziku bit će upisano 47 dece, a njih 7 na mađarskom nastavnom jeziku. Vodostaj se je u manjem porastu sa tendencijom manjeg porasta naredna 4 dana. Stanje vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 299 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 9 stepeni Celzijusa. Uglavnom oblačno vreme uz povremene kraće sunčane intervale, a moguću kišu u večernjim časovima meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 9 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 21 stepen. Duvaće zapadni i jugozapadni vetar jačine do 21 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 56%. Intenzitet UV zračenja bit će nizak i dostići će vrednost 4 UV indeksa. Usled očekivane biometeorološke situacije kardiovaskularnim bolesnicima kao i osobama sa respiratornim oboljenjima savjetuje se izvesna opreznost. Promenljivo raspoloženje, reumatski bolovi i glavobolja mogući su kod meteoropata. Neophodna je dodatna pažnja učesnicima u saobraćaju.